Kakva je situacija u Tivtu, koliko je turista, ko sve to odmara? Pitamo Danicu Banjević iz turističke organizacije Tivat. Danice, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledalcima. Ko se odmara ovih dana u Tivtu? Koliko vi imate turista? Pa, kao što znate, presjek brojnog stanja, odnosno taj trend broja turista pratimo tokom cijele godine svakog petka, tako da prema posljednjim statističkim podacima od petka u Tivtu je boravilo 9.439 gostiju, a to je nekih 15% više u odnosu na 2019. godinu, na taj uporedni period 2019. godine. U hotelima je odmaralo nešto preko 1200 gostiju, 9% više nego 2019. godine, a u privatnom smještaju preko 8000 gostiju, 16% više nego tog uporednog perioda. I moramo naravno reći da smo izuzetno zadovoljni tokom turističke sezone, tokom jula i avgusta. Jesu li to brojke koje su prevazišle vaša početna očekivanja kada smo o turističkoj sezoni pričali negdje na početku, krajem maja, početkom juna? Pa prema našem programu rada mi smo negdje projektovali da ćemo do kraja godine imati 55% prihoda koje smo ostvarili u 2019. godini. Sada smo na nekih 70% ostvarenja plana. Sve će zavisiti naravno od perioda postsezone, jer predsezona je praktično izgubljena. Ako gledamo zvanične statističke podatke Monstata za 6 mjeseci, jer još uvijek ne raspolažemo podacima za 7 mjeseci, Tivat je posjetilo nešto oko preko 26.000 turista, 54% manje nego 2019. godine, koji su ostvarili oko 220.000 noćenja, 34% manje. Ono što je pozitivan pokazatelj u ovim brojkama svakako jeste da su se turisti duže zadržavali u Tivtu u odnosu na te ranije godine. Međutim, mi i dalje uspješnost turističke sezone gledamo kroz broj turista i broj noćenja. Naravno, to ne bi trebalo da bude jedan od najvažnijih indikatora uspješnosti jedne turističke sezone. Turizam trebamo svakako posmatrati i njegovu efikasnost za kreiranje prosperiteta za turističku destinaciju, za lokalnu zajednicu, za cjelogodišnje zapošljavanje, zdraviju životnu sredinu. I upravo su to neki kriterijumi i indikatori na kojima mi radimo od prošle godine. Kakva je naplata boravišne takse ove godine? Pa za 7 mjeseci ove godine ukupno smo ostvarili nekih 298.000 namjenskih prihoda. To je i boravišna taksa, članski doprinos i turistička taksa. Ako upoređujemo pojedinačno te prihode, boravišna taksa je za 7 mjeseci manja u odnosu, 24% manja u odnosu na 2019. godinu. Bolja je naplata turističke takse i članskog doprinosa, s tim što članski doprinos naravno povezujemo i sa pokretanjem postupka prinudne naplate prema dužnicima. Ali boravišna taksa tokom avgusta mjeseca je 5% manja u odnosu na 2019. godinu, tako da smo izuzetno zadovoljni u ovom trenutku naplatom svih tih prihoda. Ko sve to odmara u Tivtu? Jesu li to mahom turisti iz regiona i jesmo li osvojili možda novu neku destinaciju? Pa dominiraju turisti sa tržišta Srbije, nakon toga je to tržište Rusije, Bosne i Hercegovina, Ukrajina, Velika Britanija i Njemačka. Struktura je promijenjena u odnosu na 2019. godinu, jer u ukupnom turističkom prometu te godine dominirali su turisti sa tržišta Rusije. Ove godine je to Srbija. Kakav će biti finansijski efekat cijele turističke sezone ostaje da vidimo na kraju iste, jer upravo prema nekim istraživanjima najmanja prosječna potrošnja turista po danu je najmanja kod turista sa tržišta regiona, ukoliko upoređujemo sa potrošnjom turista sa tržišta Zapadne Evrope ili čak sa skandinavskih tržišta koji imaju i najveću prosječnu potrošnju po turisti po danu. Kazahstan ste mi pomenuli, nova destinacija, vole turisti iz upravo ove države da dolaze u Tivat, je li tako? Da, naravno, to je izuzetno dobro. Ove godine su uspostavljene direktne avio linije sa
sa tržišta Kazahstana. Mi smo u saradnji sa Nacionalnom turističkom imali nekoliko promotivnih aktivnosti na tom tržištu i ugostili smo turoperatore sa tržišta Kazahstana. Takođe, informacija o Tivtu je izašla na čak 8 stranica u Erastaninim in-flight magazinima, tako da je promocija Tivta i Boke bila izuzetno dobra na tom tržištu i vidimo prema podacima i privatnog smještaja i hotelijera da su oni boravili u našem gradu. Kakve su najave i rezervacije u hotelskom privatnom smještaju za kraj ljeta, za septembar i oktobar? Imate li razloga za optimizam? Pa, izuzetno su dobre najave. Upravo prema našim informacijama koje dobijamo od turističke privrede, najave za septembar su veoma dobre, također i za početak oktobra, tako da bi bilo odlično da epidemiološka situacija bude stabilna u narednom periodu kako bi se sve te rezervacije i realizovale, jer upravo nama period postsezone jeste izuzetno značajan, jer prema podacima turističke organizacije, odnosno podacima boravišne takse, nama je u 2019. godini septembar bio bolji nego jun mjesec, a oktobar je bio bolji nego maj mjesec. A imamo informacije od strukture gostiju, jer su upravo dominirali gosti sa zapadnog tržišta u periodu septembra i oktobra, takođe turisti sa tržišta Rusije, tako da znam i prema informacijama hotelijera i Stivta i drugih gradova Boke da je upravo period postsezone nama izuzetno značajan i nadamo se da ćemo ostvariti sve ove najave. Osim lijepe prirode, šta će im još ponuditi Tivat? Koje su manifestacije u planu? Pa za nama je značajan broj manifestacija u organizaciji turističke organizacije, ali i naših partnera. Pred nama 27. i 28. jeste međunarodna drumska biciklistička trka Adriatic Luštica Bay Montenegro Race u organizaciji biciklističkog kluba Budva. A inače ova trka se nalazi u međunarodnom kalendaru biciklističke unije. Zatim tu je bogat program Centra za kulturu u okviru Postpurgatorija. Biće i neke predstave u narednom periodu. A ono što organizuju Porto Montenegro i Luštica Bay jeste svakako jazz festival u Porto Montenegro početkom septembra mjeseca, festival svjetlosti Luštica Bay i puno drugih manjih događaja. Tako da sigurno Tivat predstavlja svoje vrsnu event destinaciju i naravno pozivamo sve goste sa domaćeg tržišta da nas posjete. Kada dođu turisti u Tivat, šta kažu, šta im se dopada, a na šta imaju primjedbu, jesu li stizale? Pa primjedbe, najveći broj primjedbi jeste bio na čistoću, otpad, ali vidimo da je to ove sezone bio problem u cijeloj destinaciji, u cijeloj Crnoj Gori, naročito na magistralnim putevima, tako da su to bile neke primjedbe, gužve u saobraćaju, to je također jedna od većih primjedbi koje imamo u posljednjih nekoliko godina. Dobro, Danice, hvala najljepše na ovom gostovanju. Da sumiramo podatke, oko 9000 turista trenutno odmara u Tivtu. To su turisti koji nam stižu mahom iz regiona, ali najave za postsezonu su dobre, pa imamo razloga za optimizam. Nadamo se da virus korona neće u značajnoj mjeri poremetiti planove. Hvala najljepše. Hvala vam. Sa nama bila Danica Banjević, turistička organizacija Tivtu.